Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha Subhana, milostivog, samilosnog. Došli smo do jedne tačke kada čovjek, kada spozna istinu, spozna uput, spozna pravi put, a ne spozna ono što je drda, kako se kaže, suprotnost njegova. Često se zna dogoditi takva osoba, ne uspije ustrajati na tom putu. I toga je primjera kod nas u ovoj našoj zemlji ogromno, se razumijemo. I vjerovatno svako od vas možda osjeti taj neki, ako se može, lems, kako oni kažu, dodir tog stanja u kojem se nalazi. Kada spoznaš istinu i znaš da je tako, ali ipak nešto utječe na tebe, pa ne možeš da upotpuniš ono što je zaista na papiru, kako je Allah Dželešanu nama pisao i kako je došlo od Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Allah Dželešanu, وَنَ هَذَا صِرَاتِ مُسْتَقِيمًا فَتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ. Kaže, zaista je ovo moj put, kaže Allah Dželešanu. فَتَّبِعُوهُ, pa ga, kaže šta, doslovno slijedite. Ovdje niko nema opravdana, kaže, ja ne želim da budem mukallid ili slijep i sledbenik. Taklid, kada se govori o taklidu, jeste zabranjen ili medmum, kako se među ostalog kaže, kada uzmeš čovjeka pa slijediš čovjeka, da li bio od učenjaka ili mučtehida. Međutim, kada je u pitanju govor Allaha Dželešanu i govor poslanika Muhammeda s.a.v., nama je naređen taklid. Nama je naređeno da te tekstove koje nam dolazi moramo da slijedimo bez, što kažu, razmišljanja šta će nam da kaže zajednica ili društvo u kojem mi živimo. Vodate tebe u subole petafarno akabikum i nemojte da slijedite pute mimo toga puta pa da budu uzrok vašeg razila života. Ovaj dio zadnjeg ogajita, mnogi su zapostavili. Mnogi su zapostavili. Vi ćete čuti, kada mnogi govore o razilaženju u islamu koji se evo, događa u kako u arapskom svijetu, od islamu do dana, danas tako i u ovoj zemlji ovdje. Svi se pravdaju između ostaloga, optužuju jedni druge. Oni su, kaže, uzrok razilaženja među muslimanima. Oni slijepaju safove, nećemo imovati nikoga. Međutim, kada se pogleda malo studiozno kroz ajete ili kroz hadite koji su došli, naćemo da problem sržni po pitanju tefaruka ili razilaženja leži u onima koji ne žele da praktikuju i sprovedu ono što je Allah Dželešanu nam objavio. Odnosno, ako se bude slijedio put koji Allah Dželešanu nama propisao, tefaruka neće biti ili će ga biti minimalnog. A ako se budu prihvatili drugi pute mimo Allahovoga puta, onda je teferuk neizbježan shodno tumačenje ovoga ajeta ili s tom dogovoru Allaha subhanahu wa ta'ala.